Nedavno je u Prijepolju obeleženo 40 dana od tragičnog samoubistva Mihajla Janjuševića, najmlađeg brata učesnika reality show programa Elita, Marka Janjuševića Janjuše. Porodica je okupila kako bi odala počast preminulom Mihajlu, a pre nego što se vratio na imanje u Šimanovcima, bivši košarkaš je otkrio da će uskoro dobiti informacije o rezultatima obdukcije. Na pomenu je pozvalo i Janjušu i njegovoj majci Desanki. Janjuš se sklonio sa strane i zapalio cigaretu, dok su Desanku držali da ne padne. Naime, kako je Janjuš isto kao obdukcija njegovog brata, još uvijek nije odrađena do kraja, ali bi to uskoro moglo da se desi, kada će po svemu sudeći on ponovo napustiti reality Elita. Porodica Janjušević i dan danas ne može da se oporavi od šoka, a tuga ih razara. Dok se sa istom Janjuš bori u realitiju, uz novu izabranicu Anjeli Agnić. Njegov brat Boris svakodnevno objavljuje Mihajlove fotografije iz detinjstva i prisjeća se najljepšeg perioda tokom kog je uživao sa sada pokojnim bratom. Moje malo, napisao je Boris uz ovu fotografiju pokojnog brata Mihajla. Podsjećamo, Mihajlo je pronađen u svom stanu mrtav. Janjuš na sve načine pokušava da sazna istinu o tome šta se događalo u Mihajlovom životu, a nije tajna da pokojni Janjušević nije imao kontakt sa braćom.